Evo nas, poštovani gledalci, u prvom ovo sedmičnom izdanju Vox Populia, televizije OBN. Koliko su podcijenjeni medicinska struka i vrhunski stručnjaci u našoj zemlji, možda dobro ilustrira primjer vrhunskog neurohirurga docenta doktora Kemala Dizdarevića, zaposlenog u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Dizdarević, naime, prošle sedmice operisao pacijenticu iz Srbije, koja je za tu operaciju kao strana državljanka platila kliničkom univerzitetskom centru u Sarajevu oko 6.000 maraka. U isto vrijeme, doktor Dizdarević primio je platu koja iznosi 1.800 konvertibilnih maraka. Pacijentica je došla u Sarajevo isključivo zbog mene kao stručnjaka, jer je prije operisana u Beogradu. Ali, nažalost, neuspješno. Pitali su me koliko košta usluga koju pružam, ali nisam mogao reći, jer menadžment kliničkog centra u Sarajevu to krije. Cjenovnik nije javan i hirurzi samo zaobilaznim putem mogu saznati koliko koja operacija košta. Tako sam ja saznao da se radi o 6.000 maraka, rekao je za dnevni avaz Dizdarević. U isto vrijeme sila novac troši se na pojedine segmente kliničkog centra, od kojih direktor istog ima direktne koristi. Na ovaj ili onaj način, reče Dizdarević. Ali, poštovani gledaoci, skoro pa siguran, da će ova praksa u najvećem kliničkom centru zemlje Bosne i Hercegovine uskoro prestati. Naime, vijest od petka glasi, profesor dr. Damir Aganović danas je izabran za vršioca dužnosti direktora kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Aganović je kao nestranački kandidat, a inače je stručnjak u oblasti urologije i šef tima za transplantaciju. Dr. Aganović, o njemu mediji do sada nisu puno pisali, ali oni koji ga poznaju, cijene njegov rad i smatraju da će klinički centar dobiti novi zamah. Mjesto vršioca dužnosti generalnog direktora će zvanično preuzeti u ponedjeljak, dakle danas, saznao je BH News. Dosadašnji generalni direktor kliničkog centra Faris Gavran Kapetanović prelazi na funkciju direktora Fonda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo, čiji je godišnji budžet prelazi preko 300 miliona maraka. Malo li, a? Kad još tome dodamo količinu tendera koju ima ova zdravstvena ustanova, pozicija je više nego, narodski kazano, rodila se do doktora Gavranka Kapetanovića. Međutim, među kolegama inače poznatije kao tenderli efendija. Gavran Kapetanović u svemu najviše računa na lično prijateljstvo sa predsjednikom SDP-a Zlatkom Lagundžijom, sa kojim je već godinama blisko sarađuje na poslu upravljanja Bošnjačkim institutom i zaostavštinom Adilbega Zulfikar Pašića. Na naklonost i pomoć iz SDA po svemu sudeći ne može više računati. Nijedna struja u ovoj stranci ga ne simpatizira, a Sulejman Tihić mu je još uvijek u glavi i nije zaboravio izdaju na prošlom kongresu stranke, kada je Tihić odbio kandidaturu za njegovog zamjenika. Ali, pustimo sad farsa Gavrana Kapetanovića, vratimo se Damiru Aganoviću, vrhunskom stručnjaku i dobrom čovjeku prije svega. Ako je suditi po onome što je namjerio napraviti bolji dan i tekako za klinički centar Koševo su na vidiku. Nadam se da će sve ono što je naučio dr. Aganović i svo ono iskustvo koje ima biti prenešeno za dobrobit na koga drugog do parcijanata. I opet kažem, sretan sam jer mislim da dr. Damir Aganović može mnogo. Nadam se i navijam za njega jer nam treba dobro zdravstvo u ova bolesna vremena. A nedavno presjecanje vrpce na otvorenih fascinantnih 2,2 km tramvajske pruge u Sarajevu bio je samo povod za pravu salvu nabavke svečanih traka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Misleći da do takvog izljeva djetinarija više neće doći, veliki broj nas se žestoko prevario. Naime, na hiljade novih metara trake svečane za presjecanje i nekoliko desetina makaza potrebnih vlastima u federaciji da počnu sa svečanostima rezanja svečanih traka. Kako saznajem iz povjerljivih izvora, prvo će u ovo predizborno vrijeme biti svečano otvoreno, potpuno renovirano kupatilo Zlatka Lagundžije u elitnom sarajevskom naselju Poljine. Prekrasni sanitarni uređaj i predivna klozet šolja grašit će dom Lagundžinih. Sanitarije i klozet šolja nabavljeni su navodno u nekoj firmi Slice, gdje jedna klozet šolja košta oko 10.000 eura. Zbog toga će na otvaranje novog, ogromnog, velelepnog toaleta, klozeta, hale, čenife, na svim jezicima naroda ovdašnjih reći, biti na visokom nivou. Kako saznajem iz povjerljivih izvora, svečanu vrpcu trebao bi presjeći desnica Radivojević. Iako se još uvijek priča da to nije konačan izbor. Naime, postoji varijanta da kao i kod pruge ove tramvajske presjeku traku trojica vođa stranaka koalicionih partnera SDP-a. Šuška se da će i Evropska zajednica koja egzistira u Bosni i Hercegovini možda držati te svečane makaze. U prilici da nešto u ovoj zemlji napokon presjeće je i Valentin Incko, ali uslov da bude na presjecanju Incko jeste da se pojavi sa navijačkim šalom Bosne i Hercegovine.
U isto vrijeme priprema se i presjecanje vrpce za nove kontejnere iz kojih će sve više naroda jesti. Naime, vladajući su na nedavnim sastancima u Briselu nabavili dvije vrste kontejnera, novih. Jedne za profesore i akademike, a druge za kokuze i za raju. Direktni nabavljač i prevoznik je Štefan File, zastupnik Evropske unije za jugoistočni Balkan i visoki poznavalac tendera i tenderske politike u našoj zemlji. Nedavno je priznao da mu je jako drago što je došao do tog stadija poznavanja tendera i gospodin File, ko se sviđa to namještanje istih, da je u Europi stekao status visokog poznavaoca tenderskih marifetluka, iako je u našoj zemlji po tom stadiju i znanju tek negdje na početku. Uvozu novih kontejnera, a naročito dvije vrste, usprotivio se Sulejman Tihić i SDA, rekavši da su ovi iz kojih se do sada jelo i kopalo sasvim solidni i da nova vlast se rasipa. Potporu mu je želio dati i Jerko Ivanković Lijanović, ali nije imao vremena pošto je snimao reklamu kardiohiruške i nevjerovatno glupe sadržene sa sloganom "Kupujmo srcem". Bi, vjerujte gospodine Jerko, kupovali bi mi radije novcem, ali nema para. Možda je potrošen za kupovinu mesa nabavljenog iz Brazila. Ko zna. Toliko večerašnje Vox Populi, ostanite uz program televizije OBN. Prijatno.